Proces izrade plana razvoja opštine Prijepolje sastoji se iz više faza. Jedna od prvih faza jeste analiza trenutnog stanja zbog koga smo se mi danas okupili. Dakle, danas je sastanak partnerskog foruma. Partnerski forum jeste jedno konsultativno telo u ovom procesu izrade i organizacija samog partnerskog foruma, dakle, uključuje jednu širu masu zainteresovanih strana u vezi ovog samog procesa. Pre prve faze koja se odnosi na donošenje odluke o izradi plana razvoja opštine Prijepolje za period od 7 godina formiran je koordinacioni tim kao i tematske grupe. Gde se u periodu od 13. do 15. aprila su se dakle održale radionice po različitim oblastima i u sklopu tih radionica su identifikovani određeni problemi. Oblasti koje obuhvataju, da kažem, odlukom plan razvoja jesu ekonomski razvoj, zatim poljoprivreda i ruralni razvoj, zaštita životne sredine, infrastruktura i društveni razvoj. I upravo danas će biti prezentovani rezultati tih radionica koji su se održali u aprilu mesecu i svi prisutni će imati mogućnost da kroz diskusiju daju svoj doprinos u izradi ovog procesa. Projekat Lokalna samouprava za 21. vek finansira vlada Švajcarske. Inače, ovaj projekat ima svoje partnere, a to su Republički sekretarijat za javne politike i Stalna konferencija gradova i opština. Sredstva su donatarska u iznosu 2,5 miliona švajcarskih franaka. I opština Prijepolje je jedna od tri opštine koja je izabrana da bude pilot projekat. Tako da ćemo danas na ovom sastanku uz pomoć naših konsultanata iz Novog Sada, nadam se konstruktivno doprineti da se taj nacrt izrade plana razvoja za opštinu Prijepolje u velikom obimu završi sa pozitivnim ishodom. Po zakonu o planskom sistemu koji je usvojen 2018. godine, obaveza svake jedinice lokalne samouprave jeste da sprovodi plan razvoja opštine i s tim u vezi verujem da će donosioci odluka učiniti jedan pozitivan uticaj na razvoj naše zajednice i da će u periodu do 2029. godine primenjivati ovaj veoma važan strateški dokument i na osnovu njega planirati godišnje i trogodišnje planove razvoja, istakla je Duška Bajić.